Građani Bosne i Hercegovine, 4. i 5. marta 2009. godine oba doma parlamenta BiH su usvojili prijedlog amandmana na aneks 4 Dejtonskog sporazuma, čime se država Bosna i Hercegovina trajno ukida, i to potpuno legalno uz podršku predstavnika svih vodećih bošnjačkih stranaka, bez referenduma građana Bosne i Hercegovine u domovini i bez pitanja 2 miliona protjeranih državljana Bosne i Hercegovine. Prema Ustavu Republike BiH, teritorija Bosne i Hercegovine je jedinstvena i nedjeljiva i može se mijenjati samo putem referenduma u skladu sa voljom svih državljana Republike BiH prema rezultatima popisa iz 1991. godine. Političari su već održali 4 takozvane javne rasprave u Brčkom, Tuzli, Mostaru i Banjoj Luci radnim danima u 11 ujutru sa slabo obaviještenom javnošću. Nijedno javno glasilo nije obavijestilo javnost o javnim raspravama. Ne dozvolimo da se to isto ponovi u Sarajevu 17. marta 2009. godine, za kad je zakazana javna rasprava, i budimo solidarni sa našim sugrađanima iz Mostara koji su odlučno odbili podjelu zemlje. U ime logoraša Sjeverne Amerike, Udruženje logoraša St. Louis poziva Savez logoraša preživjele žrtve genocida kao i sve ostale građane da dođu u veliku salu parlamentarne skupštine BiH u Sarajevu 17. marta 2009. u 11 sati ujutru i kažu ne bilo kakvim promjenama Ustava bez referenduma svih građana ove države. Amandman za Brčko ne smije proći. Ne dozvolimo da nekoliko političara uništi hiljadugodišnju državu za koju je živote dalo na stotine hiljada nedužnih građana i djece ove ponosne zemlje. Ne dozvolimo da Bosna opet šapatom padne.